U Italiji, gdje je do sada potvrđeno 15.113 slučajeva zaraze koronavirusom, od kojeg je u toj zemlji preminulo 1.258 osoba, stroge mjere restrikcije su izgleda efikasne. U posljednja 24 sata, i to prvi put od izbijanja epidemije, nema novo zaraženih. Postoje, kažu tamošnje vlasti, naznake da bi se Italija prva u Evropi mogla izboriti s ovom vanrednom situacijom. Niko nije mogao napustiti crvenu zonu, to smo shvatili vrlo, vrlo ozbiljno. Uviđamo da vlada ide u pravom smjeru imajući u vidu negativni trend i poboljšanje nakon 15 dana izolacije. Većina građana poštuje vladine mjere, oni koji ih krše suočeni su sa sankcijama. U Italiji je kretanje i dalje ograničeno na hitne medicinske ili profesionalne potrebe. Neophodno je da se svi pridržavamo mjera, u suprotnom one su beskorisne. Mislim da bismo trebali imati odgovornost kakvu imaju Kinezi. Od sutra u Španiji na snagu stupa vanredno stanje zbog naglog povećanja broja preminulih od koronavirusa. U ovom trenutku ih je 120, a više od 4000 inficiranih. Zbog širenja zaraze na udaru je i turizam. Virus mijenja planove. Madrid je prazan, a to je vrlo tužno. Moj let još nije otkazan. Želim se vratiti u SAD prije nego što budem stavljena u karantin. I institucije Evropske unije svele su aktivnosti na neophodni minimum. Unija će izdvojiti 37 milijardi eura za podršku zdravstvenom sektoru. Pandemija koronavirusa testira nas sve, institucije, vlade, zdravstveni i ekonomski sistem. To nije samo neviđeni izazov za zdravstveni sistem, to je veliki šok i za ekonomiju. Uvjerena sam da taj šok Evropska unija može podnijeti. Ova kriza pokazuje da mi kao Evropska unija moramo imati bolje koordiniran model za djelovanje, jer smo blizu jedni drugima. U Sjedinjenim Državama se očekuje do sada najmasovnije testiranje na virus korona. Nadam se da ćemo uspjeti napraviti popis, saznati razmjere krize u našoj zemlji i dati ljudima mogućnost da budu testirani besplatno. U Iranu je na snazi totalna zabrana kretanja zbog širenja zaraze. Ta zemlja je jedno od globalnih žarišta COVID-19. Zaraženih je više od 11.000, a preminulih više od 500. Očekujemo da bi trend mogao opadati do 26. marta, ali ako ljudi ne budu sarađivali, virus bi se mogao širiti i do kraja jula. Molimo stanovništvo da putovanje i kontakte svedu na minimum. Iako se koronavirus širi globalno, u Kini je prošao vrhunac epidemije. U pokrajini Hubei, gdje je i generirana zaraza krajem prošle godine, zabilježeno je tek 8 novih slučajeva infekcije. U tom dijelu industrija se polako vraća u pogon.